Ukupno 212 građana Leskovca unaprediće će energetsku efikasnost svojih stambenih objekata uz finansijsku podršku lokalne samouprave i resornog ministarstva. Gradska organizacija Crvenog krsta u Leskovcu u 2023. godini prikupila za 40% više jedinica krvi u odnosu na 2022. Istaknuto na obeležavanju 146 godina rada i postojanja ove organizacije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili 4 teške krađe i uhapsili 3 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su iz kanala koje su kopali u gradu ukrali i potom prodali bakarne kablove. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje Panorame televizije Leskovac. Ja sam Jovana Stiljković. Ukupno 212 građana Leskovca ima mogućnost da unapredi energetsku efikasnost svojih stambenih objekata uz finansijsku podršku lokalne samouprave i resornog ministarstva. Njima su danas u Skupštinskoj sali grada uručeni ugovori u okviru javnog poziva za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na području Leskovca. Također, lokalna samouprava je sklopila ugovore i sa 18 privrednih subjekata koji su zaduženi za izvođenje radova. Mere obuhvaćene programom energetske sanacije podrazumevaju zamenu spoljašnjih prozora ili vrata, postavljanje termičke izolacije na spoljašnjim zidovima, zatim zamenu postojeće peći ili kotla efikasnijim kotlom, kao i ugradnju toplotnih pumpi ili solarnih panela, odnosno kolektora. U ime korisnika sredstava prisutnima se u Skupštinskoj sali grada Leskovca obratila Ivana Marjanović. Kada govorimo o energetici, danas je sagledavamo kao globalni problem, pre svega u odnosu između potrošača i iznosa njegovog računa na kraju obračunskog perioda potrošnje. Zato je projekat energetske efikasnosti pravi primer kako samo jednom odlukom možemo da poboljšamo privatni prostor, smanjimo zagađenje vazduha, potrošnju električne energije i samim tim ulepšamo i dobijemo toplije domove. Grad Leskovac je sklopio ugovore sa 18 privrednih subjekata, a jedan od njih je i preduzetnik Dragan Jović. Ovo je inače druga godina za redom kako se kompanija, čiji je on vlasnik, angažuje na sprovođenju mera energetske sanacije. Jović je ovom prilikom istakao da se sve veći broj korisnika sredstava iz godine u godinu opredeljuje za ovu kompaniju. U prvoj godini sprovođenja ovog programa uslov je bio da je firma aktivna 6 meseci. Mi smo tada bili mlada firma i uslov smo stekli tek naredne godine. Kada smo ispunili sve uslove, našli smo se na listi privrednika koji mogu da izvode radove na energetskoj sanaciji objekata, koji podržava grad Leskovac i Ministarstvo rudarstva i energetike. Evo, već 2 godine učestvujemo u programu i mogu da kažem da smo mi kao firma zadovoljni postignutim rezultatima kako kod krajnjih korisnika, tako i ispunjenju grada prema nama. Lokalna samouprava je za ovu namenu u gradskoj kasi za 2023. godinu opredelila 18 miliona dinara, a ista suma je izdvojena i iz budžeta Ministarstva rudarstva i energetike. Do sada zajedno sa sredstvima opredeljenim za ugovore koje danas uručujemo za ove namene, grad je izdvojio 53,3 miliona dinara, što predstavlja 460 domaćinstva koji su iskoristili ovu subvenciju i energetski sanirali svoje objekte. Energetska efikasnost objekata je pitanje za sve nas i svih nas. Naši sugrađani su velikim odzivom i učešćem u ovom programu pokazali da žele da budu aktivni učesnici ovakvih procesa. U okviru javnog poziva za sufinansiranje mera energetske sanacije za porodične kuće i stanove na području grada Leskovca za fizička lica stiglo je ukupno 230 prijava građana, od kojih 212 ispunjava uslove predviđene konkursom. Gradska organizacija Crvenog krsta u Leskovcu u 2023. godini prikupila je preko 2050 jedinica krvi, što je za 40% više u odnosu na 2022. godinu. Istaknuto je danas na obeležavanju 146 godina rada i postojanja ove organizacije u Centru za stručno usavršavanje i obrazovanju.
Važnu ulogu u uspešnom radu ovakvih organizacija, pored ostalih, imaju i volonteri. Kada je u pitanju Leskovac, u prošloj godini je aktivno učestvovalo 386 njih, što je za 143 više u odnosu na 2022. godinu. Rečeno je ovom prilikom. S ponosom nosimo znak Crvenog krsta, znajući da su kroz vek i po taj znak nosile mnoge značajne ličnosti ovog grada, ali smo još ponosniji kada znamo da iza tog znaka stoji naši mladi, i kao što ste videli i mali prijatelji koji se s pravom danas diče što na sebi imaju ovaj simbol dobroti i nesebičnosti. Lokalna samouprava će i u buduće pružati podršku gradskoj organizaciji Crvenog krsta, naglasio je prvi čovek grada Leskovca Goran Cvetanović. Ove godine iz budžeta grada se izdvaja 16,5 miliona dinara, od toga 10 miliona dinara za narodnu kuhinju. Ne treba li pominjati koliko je važno sve ono što organizacija Crvenog krsta na nivou Srbije, na nivou grada Leskovca organizuje od jednog velikog nesebične pomoći i velike pomoći, a to je dobrovoljno davanje krvi, preko pomoći ugroženima u elementarnim nepogodama, nažalost vrlo su česte, obuka prve pomoći, pa sve do egzistencije ljudi koji su na donjem pragu socijalne izdržljivosti i kojima je ta pomoć zaista i potrebna. Crveni krst je humanitarna, nezavisna, neprofitna i dobrovoljna organizacija najstarija u Srbiji, koja je svojim postojanjem potvrdila da deluje u korist najugroženijih ljudi. Da je samo u prošloj godini Crveni krst Leskovca prikupio preko 2050 jedinica krvi, dakle jedinstvenog leka, jedinstvene pomoći, nezamenljivog leka, i da je to povećanje u odnosu na 2022. godinu od preko 40%. To je izuzetno, izuzetno važno, izuzetno dobar rezultat. Vek i po trajanja je dugo trajanje. Kroz ređe, kroz mirne periode i periode prosperiteta, mnogo više kroz periode stradanja, nemaštine, ratova, sankcija, pandemija, raznih drugih nedaća, traje Crveni krst u Leskovcu. Ovom prilikom pojedincima, preduzećima i volonterima uručena su priznanja, zlatni i srebrni znak i zahvalnice za doprinos u radu gradske organizacije Crvenog krsta. Savet za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji grada Leskovca u saradnji sa policijskom upravom, odeljenjem saobraćajne policije i udruženjem penzionera održao je tribinu o bezbednom učešću u saobraćaju za lica starija od 65 godina. S obzirom na to da se u okviru najranjivijih kategorija u saobraćaju, pored pešaka i biciklista, nalaze i lica starije od 65 godina, jedna od glavnih preporuka za njih kada je reč o bezbednom učešću u saobraćaju je pre svega poštovanje saobraćajnih propisa, istakao je Andrija Stojanović, zamenik komandira u Leskovačkoj policijskoj upravi. Budu što više odgovorniji i savesniji obzirom da su ta kategorija učesnika u saobraćaju koji imaju slabljenje određenih funkcija, odnosno slabljenje vida, motornih funkcija i tako dalje, znači moraju da budu što više obazriviji i da što bezbednije učestvuju u saobraćaju. Lokalne samouprave u Srbiji će imati mogućnost da konkurišu za sredstva namenjena za unapređenje bezbednosti saobraćaja, a minimalan pojedinačan iznos opredeljen u ove svrhe iznosit će 2,5 miliona dinara. Ovo je jedan od poziva koji je raspisala Agencija za bezbednost saobraćaja, dok se drugi odnosi na subvencionisane dodele zaštitnih ramova za upotrebljavani traktor. Koristim ovu priliku da pozovem sve sugrađane koji imaju polovne traktore upotrebljavane, a nemaju zaštitne kabine i nemaju zaštitne ramove, da se prijave. Sada će biti jedna novina u tom javnom pozivu, više neće biti pod obavezu da traktor bude registrovan, nego će moći da se konkuriše i za traktore koji nisu registrovani, naravno sa izjavom dva svedoka da najmanje 5 godina imaju u vlasništvu to upotrebljavano vozilo. Bilo je reči i o proceduri dobijanja vozačke dozvole za lica starije od 65 godina. U tom pogledu neophodno je obavljanje lekarskog pregleda, nakon kojeg komisija odlučuje o produženju roka važenja vozačke dozvole, koji maksimalno može biti 3 godine.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili su 4 teške krađe i uhapsili TV, rođenog 1980. godine, DA, rođenog 1988. i AE, rođenog 1985. godine iz Leskovca, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ova krivična dela, saopštila je Policijska uprava Leskovac. Oni se sumnjiče da su iz kanala koje su kopali u gradu ukrali bakarne kablove, koje su potom prodali i na taj način jednom preduzeću u Leskovcu pričinili materijalnu štetu, koja se procenjuje na oko 2 miliona 800.000 dinara. Osumnjičeni su uz krivične prijave privedeni nadležnom tužilaštvu u Leskovcu, gde im je nakon saslušanja određen pritvor u trajanju do 30 dana. U nastavku Panorame saznaćete do kada je otvoren konkurs za najlepšu pesmu na dijalektu Leskovačkog kulturnog centra. Koja mesta na području Leskovca i Vlasotinca će sutra privremeno biti bez električne energije? I kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane? Oko 10 udruženja iz Leskovca, čiji članovi imaju golubove visokoletače, učestvovalo je na skupu Opštinskog saveza golubara, koji je proteklog vikenda održan u gradu na Veternici. Skupu su prisustvovali i predstavnici drugih saveza iz Srbije, a najboljima su uručene nagrade. Kada je u pitanju Leskovačko područje, ono broji oko 400 članova iz 18 klubova. Prema rečima našeg sagovornika Miroslava Stojanovića, predsjednika Opštinskog saveza golubara Leskovac, prvo udruženje osnovano je 1910. godine. Pre jedno 20 godina postoji zvanično zapisano holandijska organizacija udruženja golubara zvanično je priznala srpskog visokoletača pre 20 godina. I evo, znači, tokom prošle godine, da kažem unazad par godina, mi se trudimo uopšte na nivou Saveza Srbije da zvanično postoji samo taj jedan savez, znači Savez Srbije kao fudbalski savez, kao košarkaški, i da tako na taj način i ostvarujemo naše prava. Pored Leskovčana, skupu su prisustvovali i golubari iz drugih gradova, poput Pirota, Prokuplja, Niša i Aleksinca. Takmičenja visokoletača predstavljaju pravo zadovoljstvo za ljubitelje golubarstva, dodaje Stojanović. Oni su jako prepoznatljivi, recimo engleski visokoletač, on nema, znači slična je fizionomija goluba, boje su naravno različite, budu šareni, jednobojni, plavi, ali naš visokoletač je jedini na Balkanu letač koji ima kapu, znači iznad glave, znači nije, što bi rekli mi golubari, ćelavi ili bez ćube, ali naš ima ćubu i on je jedini zvanični priznat sa ćubom na teritoriji Balkana, znači srpski visokoletač. Inače, leskovački srpski visokoletač nije brendirana vrsta, a kako ističu u Opštinskom savezu, očekuje se da u narednom periodu taj status bude promenjen. Leskovački kulturni centar po četvrti put raspisuje konkurs za najlepšu pesmu na dijalektu. Pravo učešće imaju svi autori kojima je srpski maternji jezik. Konkurs je otvoren do 10. aprila ove godine. Selektor konkursa će izabrati 10 pesnika koji su poslali najbolje dijalekatske pesme. Oni će uzeti učešće na manifestaciji u ritmu dijalekta koja će biti održana 18. maja ove godine u Leskovačkom kulturnom centru. Novčana nagrada za najlepšu dijalekatsku pesmu ovogodišnjeg programa iznosi 10.000 dinara. Također, na ovoj manifestaciji biće dodeljena i nagrada publike kao i specijalna nagrada za doprinos ovogodišnjoj manifestaciji. Detaljnije informacije o uslovima konkursa mogu se dobiti putem maila na adresu uritmudijalekta@lkc.org.rs. Manifestacija U ritmu dijalekta se već četvrtu godinu za redom održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i grada Leskovca. U četvrtak 29. februara u periodu od 8 do 17 časova bez električne energije biće korisnici u ulicama Vuka Karadžića i Živojina Mišića u Gornjoj Jajini, obaveštavaju iz Leskovačke elektrodistribucije. Kako navode, razlog su radovi na rekonstrukciji mreže. Također, sutra u periodu 9 do 11 sati biće izvedeni radovi na čišćenju rastinja, zbog čega će bez električne energije biti fabrika vode u Vlasotincu, a u periodu 11 sati i 30 minuta do 15 časova
korisnici u Manastirištu, Brezovici, Jastrepcu i Boljaru. I da pogledamo kako to vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. U četvrtak umereno do potpuno oblačno i toplo, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, u planinskim predelima i jak povremeno olujni. Najniža temperatura od 6 do 11 stepeni, a najviše od 15 do 20 stepeni. Očekivane relativno povoljne biometeorološke prilike mogu doprineti smanjenju tegoba kod svih hroničnih bolesnika izuzev srčanih. Od meteoropatskih reakcija moguće su nesanica, nervoza i uznemirenost u blagoj formi. U petak umereno do potpuno oblačno i toplo, mestimično sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 7 do 10 stepeni, a maksimalna dnevna od 14 do 18 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno i toplo, u brdsko-planinskim predelima ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 10 stepeni u jutarnjim časovima, a najviše od 14 do 18 stepeni. Od 3. do 7. marta, odnosno od nedelje do četvrtka, zadržava se toplo vreme za ovaj period godine. U nedelju i ponedeljak suvo sa dužim sunčanim periodima, a od utorka pretežno oblačno i malo svežije, mestimično sa kišom. Sledi još jedan pregled najvažnijih vesti. Ukupno 212 građana Leskovca unaprediće energetsku efikasnost svojih stambenih objekata uz finansijsku podršku lokalne samouprave i resornog ministarstva. Gradska organizacija Crvenog krsta u Leskovcu u 2023. godini prikupila za 40% više jedinica krvi u odnosu na 2022. Istaknuto na obeležavanju 146 godina rada i postojanja ove organizacije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu rasvetlili 4 teške krađe i uhapsili 3 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su iz kanala koje su kopali u gradu ukrali i potom prodali bakarne kablove. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite i dalje uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.